Konferencija o tehnološkim inovacijama za pametne gradove budućnosti Smart City, na kojoj su predstavljeni aktuelni razvoj pametnih gradova u Evropi, održana je u Novom Sadu. Skup o zavisnosti savremenih gradova i informacionih tehnologija održan je u trenutku jednog od najvećih hakerskih napada u našoj zemlji do sada na servere javnokomunalnog preduzeća Informatika. Imamo Smart City konferenciju, moram da kažem, prilično nenormalnim uslovima, jer ste verovatno informisani da smo imali napad na informacioni sistem grada, i to nije samo grada, nego i, koliko smo informisani, šire, od Doma zdravlja i drugih institucija. Tako da, evo, i danas na ovoj konferenciji mislim da će biti dovoljno stručnih ljudi koji će moći i te kako da približe problematiku i da približe zavisnost savremene civilizacije od informacionih tehnologija. Konferencija je, kako je rekao, prilika da stručnjaci koji prisustvuju skupu daju svoje savete o načinima na koje pametan grad može da se pripremi, zaštiti i odbrani od ovakvih napada. Vjerujem da ćemo relativno brzo morati da pređemo na najsavremenije tehnologije, kao što su blockchain tehnologije, koje jednostavno jesu pripremljene da se ovakve stvari ne dešavaju. No, ostavimo da danas mnogo stručniji ljudi od mene kažu šta je to što ćemo kao grad morati da uradimo, što ćemo kao država morati da uradimo, da nam se ne bi dešavalo ovo što se inače dešavalo u svim evropskim državama, velikim gradovima, i što se dešava i dan danas. U pripremi je Smart City koncept Novog Sada, koji će nakon toga proći javnu raspravu, a potom na usvajanje odbornicima gradskog parlamenta. U svojoj implementaciji pametan grad obuhvata široku oblast, od gradskog prevoza, praćenja aerozagađenja do e-šaltera gradske uprave, koja zahteva strategiju, infrastrukturu i bezbedno čuvanje podataka. Evropska komisija je proklamovala sisteme daljinskog grejanja kao, da kažem, jedan prihvaćeni koncept za grejanje i hlađenje gradova, i trenutno je, da kažem, četvrta generacija sistema daljinske energetike, jedan sveobuhvatni koncept pametnih sistema daljinske energetike, gde je praktično potrebno da vi svu energiju koja je vam dostupna iz svih mogućih oblika obnovljive energije praktično smestite u jednu pametnu mrežu i plasirate na jedan optimalan način do krajnjih korisnika. Promjena savremene tehnologije omogućava dobijanje novih sistema i servisa koji mogu da povećaju efikasnost u funkcionisanju grada, ali i olakšaju svakodnevnicu građanima uz veliku uštedu vremena i novca. Sa neke naše perspektive mi se bavimo tehnologijom, bavimo se takozvanim sistemima mobilne telefonije. Trenutno je aktuelna, kažem, peta generacija mobilne telefonije, i ono čime se bavimo je da vidimo kako takva tehnologija može dalje da pomogne razvoj i urbanim sredinama i šire. Smisao koncepta pametnog grada jeste da se preko bilo kakvih elektronskih uređaja može komunicirati sa gradom, odnosno državom. Iz vlade Srbije će, prema Jelušićevim rečima, uskoro biti donete smernice za lokalne samouprave o povećanju efikasnosti u radu i komforu građana uz pomoć digitalizacije i informacionih tehnologija.